Draga braćo, hvala Allahu Svevišnjem koji nas je obdario imanom, koji nas je uputio u islam i koji nas je poučio da budemo u ihsanu, da činimo dobra djela. Hvala Allahu Svevišnjem koji je poslao svog posljednjeg vjerovjesnika i poslanika Muhammeda alejselama da objavi i da nas uputi na pravi put i pokaže nam kako je moguće biti uspješan na ovome svijetu i spašen na drugom svijetu. Draga braćo, mi se nalazimo u Mubarek danu. Ovo je rijedak trenutak ili rijedak dan u povijesti da je Arefat u petak, dan Arefata u petak, blagoslovljeni dan za kojeg alejhiselam kaže koga bude postio, opraštaju mu se grijesi koje je počinio u prošloj godini. Ili prišu mu se grijesi. Ovo je blagoslovljeni dan upravo zato što je i posjetni ili oproštajni hadž Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem dogodio se baš u petak. I to to i to 1330 godina prije, na 9. Zulhidže, sada nam je 1443. godina po Hidžri. A Allahov poslanik je obavio svoj posljednji hadž iz Medine u Mekki 10. godine po Hidžri, što po miladu otprilike može biti 1330 godina. Dakle, na današnji dan prije 1330 godina po miladu je Muhammed alejhiselam stajao na Arefatu. Ili po hidžreskim godinama prije 1330 godina. Naime, u Zulkadetu alejhiselam je objavio ashabima da ima namjeru obaviti hadž. I krenuo je sa 100.000 muslimana iz Medine u Meku, u Mesdžid al-Haram. Ušao je u Meku sa telbijom Lebejk Allahumma lebejk, lebejk la šarike leke lebejk, innal hamda wa ni'mata leke wal mulk la šarike leke. To je dova ili to je ono što hadžije uče kad se približavaju, kada vide Ka'bu, ili na putu od kuće do Ka'be da uče, a to znači Allahu, ja ti se odazivam na tvoj poziv, ti si jedini, nemaš partnera, nemaš druga, tebi je zahvalnost i samo je tebi zahvalnost. Lebejk Allahumme, znači ja ti se Bože odazivam na tvoj poziv. Tako je alejhiselam ušao u Meku, obavio je tavaf oko Kabe 7 puta, naravno sa svim onim koji su bili sa njim, 100.000 muslimana, zatim je dotakao crni kamen, poslije toga je klanjao 2 rekata kod Mekami Ibrahima,
Poslije toga je napio se malo zemzem vode, a onda je obavio saj između Safe i Merve 7 puta. 8. Zulhidžeta je otišao na Minu gdje je prenoćio. Sutradan od Mine je došao na Refat i tu je alejhisselam održao svoj posljednji govor. To se zove hutbetul veda ili hudžetul veda ili hadžetul veda, znači oproštajni govor. Taj oproštajni govor kojeg je Muhammed alejhisselam na Arafatu održao, dakle prije 1330 godina po hidžri ili po miladu, tada je 1330 godina po miladu ili 1430 godina po hidžri. Taj govor je vrlo kratak i volio bi da imamo vremena da ga analiziramo cijeloga, ali je bitno da iz tog govora zapamtimo 3 stvari. 3 bitne stvari koje nas čine muslimanima i koje treba da nosimo sa sobom dok smo živi. Prva i najbitnija je stvar na Arafatu koja se dogodila, da je alejhisselam, da je Allah dželešanuhu preko meleka Džibraila obavijestio Božijeg poslanika Muhammeda alejhisselama ajetom: Estaizu billah, el jevma ekmeltu lekum dinekum, wa atmantum alejkum ni'meti, wa raditu lekum ul islame dina. Dakle, Allah dželešanuhu sa ovim Allahovim ajetom, sa ovim ajetom koji je objavljen, završava se misija Muhameda, poslanička misija Muhameda alejhisselamu, u kojem Allah dželešanuhu kaže ovako: Muhammede, danas je upotpunjena vjera i danas je upotpunjen nimet koji ti Allah slao svih ovih 23 godine, 13 godina u Mekki i 10 godina u Medini. I zapamti, prenesi to svima, Allah je zadovoljan da vam vjera bude islam. Kažu, kad su Jevreji u Medini čuli za ovaj ajet, onda su govorili muslimanima u Medini: kako vi muslimani niste dobro to razumjeli i niste to dobro shvatili? Da je to nama Jevrejima objavljeno ovako kao što je vama, mi bismo taj dan proglasili blagdanom, najvećim blagdanom, jer time vi dobivate ono što su oni očekivali ili što su oni imali, jer po ovom Ibrahimovom tradicijom, dakle, prvi koji je napravio zavjet s Bogom, ugovor, dogovor, je bio Musa alejhisselam. I to je prenešeno na Jevreje. I dakle, Musa alejhisselam je potpisao ugovor sa Allahom dželešanuhu na brdu Sina o 10 Božijih zapovjedi. I zato Jevreji doživljavaju sebe da su oni privilegovani tako što je njih Allah izabrao da oni potpišu taj ugovor sa Allahom. I osnovni nesporazum između Jevreja i kršćana je u tome što nakon Isa alejhisselama kršćani kažu Jevrejima: vaš ugovor je istekao, sad je ugovor je prenešen na Isa alejhisselama, odnosno na crkvu. I crkva je ta koja je to potpisala. I zato se to u teologiji, to se naziva takozvani replacement ili zamjenski zavjet. Da su kršćani zamijenili zavjet kojeg je Allah potpisao
sa jevrejima i da su oni postali nosioci tog zavjeta. To je osnovni nesporazum između jevreja i kršćana, zbog čega je nastalo mnogo toga, između ostalog i holokaust. To je sada promijenjeno nakon drugog koncila u Vatikanu. Promijenjeno je i to se sada zove zajednički ili zajednički zavjet, tako da je kršćani i jevreji sada to uzimaju, da je to njihov zajednički zavjet. Šta je uloga tu muslimana? Kakva je uloga sada Kur'ana i kakva je uloga ovoga ajeta na Arafatu? Uloga je u tome što muslimani su dobili ulogu posrednika. Mi posredujemo između njih. Na koji način? Zato što u Kur'anu se kaže jevrejima poštujte Tevrat, a ovim kršćanima se kaže poštujte Injil, a tebi je Muhammede objavljen Kur'an. Zato onaj kur'anski ajet upravo to znači, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ وَسَطًا أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. Kaže Allah Jelešanuhu umetu Muhammedovom, vi ste posrednički narod. Allah je učinio vas da budete posredni medijatori. Znate, oni medijatori između oni koji se ne slažu, pa postoji medijator, posrednik. Vi ćete biti medijatori, vi ćete biti posrednici kao svjedoci i jednim i drugima što govore, a Božji poslanik će vama biti svjedok na sudnjem danu. Dakle, mi smo svjedoci, mi moramo biti svjedoci, ali pravi svjedoci na ono što se događa između svih nas. E vidite, znači jevreji su to vrlo dobro razumjeli, kuranski ajet na Arafatu koji je došao Božjem poslaniku. Poslaniče, Allah ti danas upotpunjuje vjeru. To je bio veći znak da Muhammedu alejhiselamu se približava vrijeme da ide sa dunjaluka, ide na ahiret. To je prva važna stvar koju treba da znamo. Druga važna stvar iz govora Božjeg poslanika na današnji dan, prije 1430 godina po Hidžri, 1330 godina po Miladu. Važno je da znamo da Muhammed a.s. kaže: ostavljam vam dvije stvari, tarektu fikum emrejni, leutemesektum bihima lentadillu ebeda, kitab Allahi wa sunneti. Ostavljam vam dvije stvari. Ostavljam vam knjigu Kur'an. Ne ostavljam vam nikakav miraz. Ne ostavljam vam kuće, imanje. Ne. Ja vam ostavljam Božju knjigu i ostavljam vam urnek. Znate šta je urnek? Po urneku se, kad se šiju haljine ili kad se šije odijelo, ima urnek. Je li tako? Po urneku se pravi. Ali se nam kaže, ja vam ostavljam urnek života na zemlji, čovjekovog. Taj urnek sam vam bio ja, sunnet, moj sunnet. Ako se budete toga dvoga pridržavali, Kur'ana, budete razumjeli, budete učili, čitali, shvatali i budete primjenjivali urnek. Kad god budete zolijevi, pogledajte urnek, pa ponovo urneku napravi kako treba. Nećete zalutati i nećete nastradati. I treća poruka iz ovoga oproštajnog govora Božjeg poslanika, koja važi danas više nego ikada, kada alejhiselam kaže kullukum min adem wa adem min turab la fadda li arabijin ala ajamijin wala li ajamijin ala arabijin وَلَا لِيَسْفَدَ عَلَى أَبْيَدَ وَلَا لِيَبْيَدَ عَلَى أَسْفَدَ إِلَّا بِالتَّقْوَ. Allah Boži poslanik, kao da osjećate eho u kosmosu i na zemlji i na nebu, Allah poslanik kaže, zapamtite, svi ste vi Ademovi sinovi, a Adem je stvoren od zemlje. Nema prednosti Arap nad Arapom, niti ne Arap
nad Arapom, niti je bijeli nad crnim, niti crni nad bijelim, osim, samo jedna ima, samo jedna razlika može biti između vas, a to je takva. A šta znači takva? To znači, samo je razlika po moralu. Jesi li moralan ili nisi moralan? Imaš li karakter ili nemaš karakter? Jedino je to razlika. Ništa drugo između vas ne ima nikakve druge razlike. Ni boje očiju, ni boje kože, ni kako izgledaš, ni, nego samo po tome imaš li dušu ili nemaš dušu. A pošto je u zadnje vrijeme ova generacija ili ova civilizacija je materializirana do te mjere da niko više ne računa da postoji duša. Ovaj svijet kao da je potpuno isključio da postoji duša i ne razumije šta je to duša. Nije li tako, braćo, da ova misao, ono što se događa danas u svijetu, rasna diskriminacija, netrpeljivost, ratovi, mržnja, govor mržnje, i to na temelju toga kako izgledaš i odakle si. Nije li ovo poruka koja važi za sva vremena i sve generacije? I nakon što je ali sam održao svoj govor, klanjao je na Arefatu, Kasran već Ema Džeman, podne i Kindiju u podnesko vrijeme, da bi onda krenuo za Muzdelifu. I tamo je stigao u akšamsko vrijeme, na Muzdelifu. Na Muzdelifi je onda klanjao akšam i jaciju u akšamsko vrijeme. A onda poslije toga sa Muzdelife, ali i selam sa muslimanima, krenuo do Mine. I na Mini je ostao nekoliko dana da bi pobacao džemre, kamenčiće, zatim da bi zaklao kurban i da bi se obrio, da bi odrezao kosu. I onda vratio se ali selam u Meku i u Meki se zadržao 10 dana. Poslije toga se vratio u Medinu i nakon toga je uslijedilo vrlo brzo, ali selam je preselio na drugi svijet. Evo vidite, ovo vam kao da ste na hađu, nadam se da vas sam vam približio, kao da ste i sami bili na hađi, da idete ovim putem. I to je isto kao kad bi vam objašnjavao kako se klanja, pa da vam kažem na ruku, pa na suđud, pa na tešehu da sjediš, pa sežda, pa to je isto ovo, to su ruku, erkan hađa. Znači dođeš u Meku, prvo otavafiš, pa onda dotakneš crni kamen, sad se ne može, teško je doći do toga, ali moraš makar pogledaš ovako rukom, maniš. Jer to nije, to je lijepo ko može. Korona je malo to poremetila. Zatim, klanjaš 2 rekata u makamu Ibrahima, to jako teško, gužva je velika, sad pogotovo. Onda se napiješ zemzema, pa obaviš saj, safe i merve, i onda ideš na Minu, prenoćiš. Sad neki idu, neki ne idu, neki hađe ne idu odmah na jednu Minu, nego odmah idu na Arefat. Pa onda ideš na Arefat i danas muslimani, ja mislim da nikad se ne zna koliki je broj. To govore 1, 2, više i manje, samo Allah zna koliko imam, koliko duša dođe na Arefatu i koliko im bude. I danas će se naravno na Arefatu u džamiji održati govor. Govor će održati hudbu zapravo. To je ta godišnja hudba. To je po tradiciji Božih poslanika. Današnja hudba bi trebala da liči, a i liči, na onu hudbu koju je održao Boži poslanik. Na Hadžetul Veda. Održat će Fadiletu šejh Abdul Kerim Isa, Muhammed Abdul Kerim Isa, generalni sekretar Rabite. A Rabita je nešto
Rabita je ustanovljen na 60. godina nakon što je bio spaljen Mesdžid Al-Aqsa. Kada su Jevreji zapalili Mesdžid Al-Aqsa, onda je saudijski kralj, tadašnji Fejsal, je ustanovio u Mekki Rabitu, Rabitatul Alam Islami, muslimanska liga. To je, Rabita je zapravo qaim maqam halifa ili surogat ili zamjena za halifu u duhovnom smislu. I brine o svim muslimanima u svijetu. To bi tako trebalo da bude. Ove godine će generalni sekretar Rabite održati taj govor. Inače je prije obično držao govor vrhovni muftija kraljevine Saudijske Arabije. Eto, braćo, uživajte u današnjem danu što ste ovo doživjeli, da baš u petak bude dan Arefata. Kad se vratite kući, učite što više možete tešrik. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahi alhamd. Allah danas i svaki dan spušta svoju milost. Koju milost? Ne možemo je nabrojati. Šta mislite, kada bi samo jedan dan, ili kad sunce ne bi izašlo tačno na vrijeme i tačno ono mjesto, pa vidite, kad bi pomjerili samo jedan hiljaditi milimetar, kad bi se sunce malo promjerilo, pa ne bi baš ono bilo, ravnoteža u kosmosu se poremetila, šta bi s nama bilo? Pa ne bi. Mi smo manji od mrava, u poređenju sa kosmosom, koliki je i ovo, mi smo manji od mrava. Znate, kad idete ono ledinom, a vi pamtite u Bosni dok ste bili još ono, dok ste živjeli na selu i čuvali ovce, pa idete i ono, naiđete na ono mravinjak. Ono mravi idu, trče, ne vide oni vas, ne znaju oni da vi uopće postojite. Kad bi pitali mrava da li postoji čovjek, ne zna to mrav, to je za njega veliki svijet, njegov mozak je toliko da on razumije ono što je njegovo, je li tako? E kad mrav zna za tebe, kad staneš nogom i kad se ono počneš malo poigravati da vidiš kako trče ono mravi, pa mu onaj mravinjak slušiš. E onda mrav zna, ima neko koji je viši od mrava, ali ja ne znam ko je. E mi smo ti mravi i znamo samo kad zemlja trese, on malo potrese, vidiš ima neko, ali nisi to znao, ti njega ne vidiš, jel tako, ne vidiš ga, svevišnjeg ne vidiš, kao što tebe mrav ne vidi, za mrava ti ne postoji. Eto, ako moraš otići, pitaj mrave da li ti znaš, ne znam ja za tebe, ja tebe ne vidim, nisi ti u mom dometu. E tako je naš mozak. Tako kao mravlji mozak koji ne vidi tu veličinu, ali tek onda kad te uzdrma, onda osjetiš, a ja vidiš ima nešto, postoji nešto što ja ne mogu da kontroliram. Molimo svevišnjeg Allaha da svoju milost neizmjernu, kako kaže u suretu ajeti kursi na kraju laju, idu hifzuhuma. Allah se ne umara da održava kosmos. Vidite kako je nama teško da održavamo sve ovo što je Allah sen. I molimo Allah Đelešanu da opet i sutra sunce izađe na pravo, u pravo mjesto, u pravo vrijeme i da u ovom našem okruženju, na ovoj maloj planeti Zemlje imamo dovoljno zraka čistoga, da imamo vode i da imamo hrane. To je troje. Vidiš, najviše nam treba zraka, jel tako? Njega najviše ima. Pa onda nam vode treba. Onda manje vode ima nego zraka. A onda manje hrane ima nego vode. Zato što bez zraka ne možemo. Bez vode malo možemo duže živjeti nego bez zraka, jel tako? A onda možemo malo više da živimo bez vode, bez hrane nego bez vode. Bez vode ne možeš. Moraš da živiš sa vodom duže vremena. Ne moraš ravne imati. A onda sve to troje, onda kad se sakupi i kad imamo dovoljno, onda možemo da kažemo, svidite koliki je strah za vladu
šta će biti, hoće li biti dovoljno hrane. Dragi Allahu, sačuvaj nas od toga, straha. I učini da ljudi budu, da se međusobno paze, ne moraju se voliti, ali nek se poštuju. Neka je Allahu blagoslov na sve vas. Amin.